Zbog velikog interesovanja građana Srpske, javni poziv za učešće u projektu Program energetske održivosti domaćinstava produžen je do 15. oktobra. Tim povodom idemo slikom do Trebinja. Detalje ima koleginica Sanja Vučinić. Sanja, dobro jutro. Dobro jutro, Milice, tebi, dobro jutro i našim dragim gledalcima. Upravo tako, poziv za projekat Program energetske održivosti domaćinstava je produžen, a svakako je u toku i javni poziv za angažovanje promotera koji će učestvovati u ovom projektu. Naravno, više detalja o svemu ovome reći će nam generalni direktor Elektroprivrede Republike Srpske, gospodin Luka Petrović. Dobro jutro. Dobro jutro vama i gledalcima Radio Televizije Republike Srpske. Domaćinstva širom Republike Srpske imaće priliku da proizvode električnu energiju zahvaljujući projektu Program energetske održivosti domaćinstava, koji je svakako jedinstven projekat na nivou Republike Srpske, ali takođe i Elektroprivrede Republike Srpske. Evo da nam kažete šta sve dobijamo tim projektom i kako će to funkcionisati. Da, pa jedinstven je prvenstveno prema tome i na Balkanu, mogu reći i šire, zato što daje ogromne pogodnosti za izgradnju takvih postrojenja na vlastitim krovovima. Prije svega mi smo željeli ovdje obuhvatiti širu populaciju Republike Srpske, to jeste domaćinstva, i to prvenstveno domaćinstva koje imaju krovove. Znači, naš cilj je 50.000 krovova domaćinstava u Republici Srpskoj. Znajući da tih krovova domaćinstva imamo preko 400.000, procijenili smo da bi naš cilj bio 50.000 sasvim dovoljno u prvoj fazi. Pogodnost je velika, zato što će se raditi po znatno nižoj cijeni u odnosu na neke druge projekte. Znači, svaki domaćin može danas privatno se prijavi kod izvođača radova i taj projekat će biti bar 2,5 puta skuplji od ovog što mi nudimo. A druga stvar je što pokušavamo da građanima obezbijedimo energetsku nezavisnost i stabilnost 25 godina koliko je i vijek trajanja cijelog postrojenja. Treća stvar je da tokom tih 25 godina ne dobija račun za električnu energiju, bolje rečeno dobijat će vid obavještenja o utrošku i proizvodnji električne energije. Inače, takav sistem se u Evropi i svijetu zove prosumer, znači da on istovremeno i prodaje i kupuje električnu energiju, i naravno da ćemo napraviti takav sistem da uvijek domaćinstvo proizvodi više nego što troši u svom domaćinstvu. I naravno da će ostajati neki višak kilovat časova električne energije i za našu distributivnu mrežu. I četvrta stvar što je važno reći, da građani će otplaćivati tu elektranu koja će biti njihovo vlasništvo na njihovom krovu u 10 godina, a računi za otplatu te će se mijenjati računima za električnu energiju dosadašnjim, umanjenim za 10%. I to smo već više puta rekli, nije zgoreg da ponovimo. Znači, ako vam je račun bio 70 maraka prosječni godišnji mjesečno, 12 mjeseci, znači 840 maraka, vi ćete 10 godina bez inflacije i bez ikakve indeksacije i povećanja računa plaćati po 63 marke puta 12 mjeseci, puta 120 mjeseci 10 godina, i na taj način ćete imati postrojenje u svom vlasništvu, nećete ga održavati 10 godina, nećete ga osiguravati 10 godina, to ćemo sve mi raditi kroz ovaj program održivosti. E, ono jedino što očekujemo od građanina jeste da ode na šalter javnog snabdijevanja u Republici Srpskoj, takvih imamo 45, tamo gdje dava primjedbe i neke reklamacije, i da na tom šalteru donese, sada smo toliko pojednostavili, maltene treba samo čovjek živ da dođe da potpiše izjavu, da donese kućnu listu, a na kućnoj listi se uvijek vidi naravno da li je neko nezaposlen i zaposlen. Ko je nezaposlen, donosi se potvrda Zavoda za zapošljavanje, ko je malodobno lice ili maloljetno lice, onda ono znamo da je ispod 18 godina, ne treba nikakvih potvrda, a ko je penzioner ili zaposlen, onda donosi posljednji ček od penzije, ili zaposlen donosi potvrdu primanja iz 21. godine, to se uzme u Poreskoj upravi Republike Srpske. Znači, sveli smo da na minimum dokumenata koji je neophodan da bi se izvršila kvalifikacija tog domaćinstva. I naravno, postoji sljedeća faza koju mi želimo da odradimo, ovo, kako ste rekli, putem promotera ili agenata Elektroprivrede Republike Srpske na terenu. Mi smo raspisali javni poziv.
i želimo da obezbedimo 400 mladih ljudi, pretpostavljam da će mladi ljudi biti zagrijani, koji su nezaposleni, gdje mogu da zarade, iskreno da budem, od 1.500 do 3.500 konvertibilnih maraka za mjesec dana aktivnosti. Njihova aktivnost, i ovom prilikom pozivam sve mlade ljude u Republici Srpskoj koji su nezaposleni, svakako da ćemo gledati da svaka lokalna zajednica ima svog promotera, tako i Brod, i Šamac, i Ugljevik, i Novi Grad, nije važno, i Kneževo, i Višegrad, i Rudo. I odabraće se ljudi koji stvarno proći će obuku, jednodnevnu obuku, i njihov zadatak će biti da obiđu domaćinstvo u Republici Srpskoj. Ja smatram da ćemo obići od ovih 400.000 bar 200.000 domaćinstava i upoznati građane pobliže sa ovim što sam ja sada ispričao, znači da građani vide svoje benefite, uštedu u svom ličnom budžetu, ali i uštedu u svom 25-godišnjem budžetu u svom domaćinstvu, i samim tim energetsku nezavisnost, to znači neće ih interesovati da li će se ikada povećavati električna energija, cijena ili neće. E to treba da naši promoteri prezentuju, da obiđu domaćinstva. Vjerujem da ćemo napraviti još jednu seriju obilaska domaćinstava. Ono što smo dodatno uradili, jesmo uradili i da smo poslali uz poslednje račune, augustovske račune, i kratko uputstvo o prednostima energetske održivosti putem instalacije fotonaponskih elektrana na krovovima domaćinstava, i mislimo da moramo napraviti malo veću kampanju da prosto ljudi vide benefite, jer ovako nešto teško će se ponoviti. Crna Gora je to uradila, evo da kažem, ona je duplo manje stanovnika ima Republika Srpska, oni su krenuli sa projektom 3000. Možda smo mi malo pretjerali i zato još uvijek nemamo dovoljan broj onih ljudi koji su se prijavili, to je par hiljada, a mi želimo da se prijavi bar 100.000. To je naš cilj, da se prijavi 100.000, a možda se prijavi 200.000, i naravno da ćemo napraviti kriterijume koje smo i predložili u prvom pozivu. Može reći da se ne završava sve samo na vlastitim domovima. Vi svakako imate, da kažemo, i malo širu sliku da nakon ovih domaćinstava možete proširiti ovaj projekat i na javne ustanove, na zgrade također. Pa evo nam kažete detalje kada to možemo očekivati i kada može taj dio projekta da bude realizovan. Pa ono što smo prvo započeli, to treba i da završimo. Tako da nam je prvi cilj sada za građane Republike Srpske, za domaćinstva, i taj poziv smo produžili do 15. oktobra. I smatramo da do tada putem promotera, putem obavještenja, putem radio televizije, a i ovakvim nastupima, motivišemo ljude da odu sa par dokumenata koji se, mogu reći, besplatno izvade i u poreskoj upravi, i iz domaćinstva izvadite ček od penzije ili od zavoda za zapošljavanje da ste nezaposleni, donesete kućnu listu također u opštinskoj administraciji, možete ovjeriti, donesete na šalter i vi ste već, da kažemo, ušli u bubanj za odabir za prozjumera, odnosno proizvođača kupca. Ono što ćemo drugo, što je već u planu i urađen taj program, jesu privredni objekti, i u saradnji sa Privrednom komorom Republike Srpske, ali i Unijom poslodavaca Republike Srpske, definišu se pojedinačni kriterijumi kojima ćemo i obuhvatiti sve privredne kolektive. Prva faza su samo namijenjene proizvodnim preduzećima pod ovim povoljnim okolnostima, i naravno da je to privrednicima veoma važno jer obezbjeđuju energetsku nezavisnost 25 godina. I treći paket iz ovog projekta energetske održivosti jesu bolnice, domove zdravlja, vodovodi, i na neki način ćemo pokušati i njih, i vjerski objekti, da ih uvučemo u sistem smanjenja troškova poslovanja ovih subjekata. Kad smanjimo njima troškove, to je njima već dodatna ušteda i dodatna stabilnost svim ovim subjektima, znači i bolnice, i vodovodi, i domovi zdravlja, i vjerski objekti. I taj projekat ćemo sigurno i jedan i drugi, i privredu, i ovaj drugi set objekata objaviti u ovoj godini.
nadajući se da ćemo prvo završiti domaćinstva. I naravno nije to sve, posle u narodnoj godini će ići još i solarne elektrane za lokalne zajednice. I zašto sve ovo radimo? Postavlja se pitanje koji je interes svih nas. Interes je prije svega dugoročna energetska nezavisnost Republike Srpske, dugoročna nezavisnost i građana i privrede u Republici Srpskoj na način da ih neće interesovati da li je u Evropi nedostatak energije i energenata, da će ostati cijene iste onake kakve su danas svim građanima Republike Srpske koji uđu u ovaj program. I na neki način mi stabilizujemo jednu porodicu tako da neće obazirati pažnju više na troškove utroška električne energije. To su benefiti koje ćemo dobiti, a ono što ćemo mi dobiti, dobit ćemo višak proizvedene količine električne energije. Pa valjda nam je cilj da Elektroprivreda Republike Srpske ima više električne energije, a to znači da ćemo moći da izvozimo i postojeći portfolio i da se sačuvamo od budućih suša koje su znatne, kao što je to bilo i 19. godine i 21. i 22. godine. To su bile ekstremno velike suše. U protekle 4 godine smo imali 3 godine ekstremno velike suše, hidrološke loše godine. I svakako da na ovaj način mi obezbjeđujemo viškove električne energije Elektroprivrede Republike Srpske i procijenili smo da je najbrži kilovat čas koji možemo da napravimo upravo iz solarnih elektrana. Evo, kad smo se već dotakli električne energije, kakve su trenutno cijene na tržištu? Da li možemo očekivati neka poskupljenja u budućnosti? Pa, pravda vam kažem, ja komuniciram sa različitim traderima ili trgovcima električnom energijom u Evropi i vidljivo je da su cijene električne energije za sljedeću godinu enormno visoke. Za godinu dana 450 evra. Međutim, isto tako istina da nema potpisanih ugovora na godinu dana. Niko ne može da garantuje isporuku godinu dana. I drugo, to su ugovori koji su od 100 miliona evra i više. Tako da nema ni banaka koje mogu da izdaju garancije za takva plaćanja i takvih ugovora. I u tom smislu ne možemo ni mi prodati dugoročni ugovor za 23. godinu, jer nemamo pravog kupca koji bi donio bankarsku garanciju. Iz tih razloga sva trgovina se svodi maltene dan, mjesec rijetko sada, već imamo sedmice, a mjesec već rijetko, zamislite godinu dana. Tako da mislimo da je ovo nerealna cijena električne energije i da će se ona sigurno stabilizovati. Naravno da neće nikad biti cijena električne energije kao što je bila prije ove energetske krize, ali već je vidljivo pad cijena na berzi i vjerovatno su se na neki način stabilizovale neke energetske prilike u Evropi. Ova energetska kriza je samo prisutna značajno u Evropi. Već recimo u Turskoj nije, u Bliskom istoku nije, u Africi nije. Kina, Indija, Rusija nema uopšte krize, pa čak ni u Americi nema krize. Tamo su malo pojačane eksploatacije gasa i uglja. I na taj način možemo da kažemo da je politika Evropske unije ipak doprinijela da je energetska kriza više, da kažem, zasmetala evropskoj privredi i svjedoci ste svaki dan da se u Evropi gase neka privredna kolektiva, društva, da su ogromne uštede, ogromne restrikcije, mjere štednje su na svakom koraku i mislimo da morat će se ovo završiti jednog dana i stabilizovati tržište električne energije. Naravno, tržište električne energije sa ovako visokim cijenama, kad bi nam bile povoljne hidrološke prilike, mi bismo mogli da obezbijedimo ogromne novce na našim računima, ali isto tako moramo da znamo da su sve akumulacije na Balkanu prazne još uvijek i da su padavine vrlo neuredne i da nemamo neku stabilnost u padavinama, samim tim i sve hidroelektrane na Balkanu lošije su poslovale 22. godine. Hvala mnogo da izdvojeno vremena što ste učestvovali u našem jutarnjem programu. Hvala vama, naravno da ovdje ima mnogo informacija važnih za energetsku nezavisnost i stabilnost i mislimo da ovaj projekat Energetske države za domaćinstava građani moraju da iskoriste, da ne slušaju nikakve eventualne negativne priče, mada ja ne mogu do toga da dođem, ali ovo je sigurno pozitivno i sigurno stvara jednu uštedu u domaćinstvu, ali i energetsku nezavisnost 25 godina. Živjelo. Hvala još jednom.
Evo, kao što ste imali priliku da čujete, naravno, kako biste stabilizovali svoju energetsku održivost u vlastitim domovima, svakako jeste ovaj projekat jedan od načina. Do 15. oktobra je otvoren poziv. Dođite sa potrebnom dokumentacijom, prijavite se. Evo, već ste imali priliku da čujete u proteklih 10 minuta zbog čega je to dobro i da će vam se to sigurno isplatiti. Toliko za ovo jutro iz Trebinja. Milice!